Ekološka patrola je u okviru akcije da se zna ko kosi, a ko ne kosi snimila za korovljenu površinu u ulici Dože Đerđa. Korov je narastao i do dva metra i neuređena površina narušava sliku cele ulice koja je uređena. Pozitivan primjer smo snimili preko od negativnog u istoj ulici. Ovo je primjer kako bi svaka ulica u gradu trebalo da izgleda. Još jednom apelujemo na građane da pokose korov ispred svojih kuća i ulakšaju tegobe sugrađanima koji su alergični na polen korova i ambrosije.